sada ćemo vam predstaviti naše stare, drage prijatelje Kud Gajret iz Sarajeva, koji je više puta učestvovao na mostovima Balkana. I vam je oma dug istorijat. Osnovani su davne 1903. a obnovili rad 1993. godine. Društvo je delovalo u okviru 5 sekcija, od kojih je najbrojnija folklorna. Učestvovali su na brojnim međunarodnim festivalima. Stručni saradnik i koreograf je Amra Čeligija, a umetnički rukovodilac Šefket Ajanović. Večeras ćemo uživati u koreografiji Igre sa Peštera Sandžak. Bolje da ste
Thank you.